Imamo dalje medinska datula ađva. U vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme hrana stanovnika Medine uglavnom bile su datule. I posebno su cijenjene medinske ađve, koje su poznate kao, one su najmekše i najukusnije medinske datule. Iako je pored toga u Medini bilo još 130 vrsta datula. To znaju znači oni koji, jel tako, koji kao ljudi koji se bave, jel tako, ne znam, uzgaja jabuke, zna dok vidi jabuku, dok proba, zna odmah kakva je vrsta, šta je, kako je. Tako su oni poznavali, jel, jer od toga su živjeli, jer to je bila presudna uloga, je bila, jel tako, datule su bilo presudna uloga, igralo je prilikom, jel čega, prehranjivanja ljudi u Medini, jel tako. Ono što je pšenica bila za stanovnike Šama, to je datula bila za stanovnike Medine. I zato rekao poslanik sa osaleme o Ajša, kaže Ajša od iskod muslima, o Ajša kaže, a gladna je porodica, u čuji kući nema datula. A u drugoj sfera i kaže, neće ogladniti porodica koja ima datula. Pa je, naravno, možete ukazati kako je, kod nas nema datule, po tri godine mi nema ni jedne datule, u kući nisam gladan. To se odnosi upravo na ta podneblja gdje se da je datula osnovna hrana. Mi kad nemam, kaže, gladna je porodica u čuju i kući nema hljeba, je li tako? Pa jedno mi jedemo, je li tako, jedemo i sa rižom i krompirom jedemo hljeb. Bez hljeba nema hrane, bez hljeba, je li tako? I zato je to, znači, prehranjiva upravo tako kao što je Ibnul Kajim. Stanovnici Šama koristili pšenicu, ovi koristili datule. Pa je uistinu gladna porodica u čijoj kući nema datula. Jer je to bila osnovna hrana, bez toga se nije mogao zamisliti, ali tako jelo. Ništa ne može doći na mjesto datula, a datule mogu zamijeniti šta? Drugu hranu. Ej, baš tako. I što se tiče ađuve, ona je prepoznatljiva, ima svjetlo crnu boju i ona je najljepša, jeli, medinska datula, a neki čak kažu učenjaci da je to poslanik, da je poslanik sa svem zasadio svojom rukom. Prvo to drvo da je zasadio svojom rukom. I došao od iskod Buhari od sada da je poslanik sa svem rekao ko svako jutro pojede nekoliko hurmi ađve, nekoliko hurmi ađve, toga dana mu od jutra do noći neće navoditi ni otrov, ni sihr. Naravno, ovo nije došlo do ljudi, a eksperimentiraju, jel tako, nakon toga on pojede sedam i kaže, baš ću popit sad i to, uzet ću onu malo žešću, onu dozu otrova da vidim hoću li preživjeti ili neću. Nije došlo to. To ne treba raditi. Ali ono što je rekao poslanik, sa osvijem, to je sigurno istina. To je istina. A u drugoj se predaje i kaže, da je sad rekao ko ujutro pojede, čuo sam, kaže poslanika, sao sam da kaže, ko ujutro pojede sedam ađvi, toga dana mu neće nauditi ni otrov, ni sihr. I kaže, sad bio sam jako bolestan i došao mi u posjetu poslanik, sao sam, pa je stavio svoj dlan na moje grudi, tako da sam ostio hladnoću njegovog dlana i rekao mi je, ti si uistinu bolestan, idi kod Harisa bin Keleda, on je dobar ljekar, neka uzme sedam medinskih datula ađuve i neka ih samilje sa košpicama. A zatim to popi sa vodom. I to je znači jedan način konzumiranja čega? Da se dobro samilju, znači čak i košpice. Ide sa košpicama, tako. Tako bliže budavod sa dobrim lancem. Ajša radijallahu anha prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, zaista je u ađvi koja raste na periferiji Medine lijek. On je lijek ili protuotrov u rano jutro. Naravno, ovo je sumnja vjerojatno od ravije. Šta je rekao jedno od dvoje poslanika, ovdje je rekao. Ebu Hurajra prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao ađva je iz dženneta i ona je lijek protiv otrova. I to bilježi imam Tirmizi i Ebu Davud sa dobrim lancem. A u drugoj se slaboj predaji kaže ađva je uistinu džennetsko voće.
U citiranim hadisima spomenuta je posebna odlika ađve, koja, shodno prema ovim predanjima, ova odlika vrijedi samo za ovu vrstu datula. Međutim, postoje druge opće verzije u kojima stoji ovako jednom hadisu, kaže kod muslima, ko osvane pojede 7 hurmi koje rastu između 2 medinska vulkanska kamenjara, nećemo naškoditi otrov sve dok ne zanoći. Kaže Imam Hatabi, činjenica da ađva koristi protiv sihra i otrova tiče se blagoslova poslanikove dove koje je učio za sve medinske datule, a ne misli se isključivo na određenu vrstu. Znači da ova, kad se kaže ađva da bi koristila, to se kaže misli na sve vrste drugih datula, medinski, zato što ome hadisu došlo one koje rastu šta između dva medinska kamenjara. Tako. Kažu, to je opći. Međutim, imam Ebul Abbas el-Kurtubi, on kaže iz spoljašnjeg značenja hadisa zaključuje se samo da medinska ađva štiti od sihra i otrova. A opći hadisi koji su došli u vezi s tim, oni podliježu posebnim hadisima. Znači, mjerimo ovaj opći hadis posebnim hadisima u kome se spominju šta? Ađve. Neki učenjaci kažu da je ova odlika vrijedila samo ađve za vrijeme za života poslanika sa ostalima i da to ne vrijedi nakon njegove smrti. A drugi ne isključuju mogućnost da se odnosila samo na jednu palmu koja je bila tad u Medini i više ne znamo gdje i šta je. Međutim, ova dva mišljenja nisu jaka. Nisu jaka jer je hadis došao općenit i ovo su samo pretpostavke. Pretpostavke, jel? Kaže vam Neovi, konzumiranje 7 datula ađve koje se spominju u citiranim hadisima vredi isključivo za ovu vrstu hurmi. Što se tiče samog broja, o tome nas, kaže, nije obavijestio zakonodavac. O tome nas je obavijestio zakonodavac što se tiče broja, a što se tiče mudrosti, kaže, to je nedokučivo našim razumima. Kaže, kao i broj namaza, zašto klanjamo 5 dnevni namaza i nisab za zekijat, zašto je 2,5%, zašto nije više. Dobro. Nema dvojbe da medinska ađva ima posebnu odliku. Međutim, kada je mi neko uzeo tu sadnicu ađve i odnio je negdje i zasadio je na drugom mjestu gdje mogu uspijevati datule, gdje klimatski uvjeti dozvoljavaju da uspijevaju datule, da li bi ti plodovi koji sazriju na drugom mjestu imali isti efekat kao ovi u Medini? Po svemu sudeći da to vrijedi samo za Medinu. Samo za Medinu. Kaže se u hadisu, koje rastu između dva medinska vulkanska kamenjara. Pa je vezano za šta? Za mjesto, za zemlju. I nije poznato da su muslimani nosili te sadnice, pa i sad na drugom mjestu. Što kazuje da je to razumijevanje bilo, što tiče čega? Medine. Pošto što Ibn Kajim kaže? Vidite. Kaže, nema sumnje da mjesto iz koga potiče određeni lijek igra suštinsku ulogu u njegovoj djelotvornosti. Tako lijek koji izraste iz određene zemlje bude djelotvoran u pogledu određene bolesti zbog prirode zemlje i klimatskih uvjeta, a isti lijek koji izraste u drugim klimatskim uslovima neće biti djelotvoran. Znači, jasno je li tako ovaj smisao o kome govorimo? Da je našto što je hadis precizirao između šta? Dva medinska vulkanska kamenjara tu izraste, na tom mjestu. Posebne odlike, je li tako?